Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite Dnevnik televizije Kikinda. Moje ime je Taša Talijanov. U organizaciji pokreta Gorana Kikinde u Bašaidu je održana edukativna radionica na temu Ekosavest sa učenicima osnovne škole 1. oktobar. Ekosavest tema je edukativne radionice u kojoj su učestvovali đaci osnovne škole 1. oktobar iz Bašaida. Pokret Gorana Kikinde organizator je aktivnosti koja ima za cilj podizanje svesti mladima o očuvanju životne sredine i njenom značaju. Tim povodom učenici Bašaidske škole posadili su nove sadnice na Dudovom gaju. Naučili smo da trebamo da održavamo našu prirodu što imamo i da sve ove naše mlade sadnice što trebamo da posadimo, da to održavamo što više moguće. Ima nekih koji to baš ne čuvaju, koji to lome i to, ali mi to trebamo sve da održavamo jer to je nešto lepo, što nam daju kiseonik i sve nam pružaju. Naučio sam to da svoju prirodu moram da učinim bogatijom kako bi naša priroda izgledala lepše i ovaj sam park bio mnogo bogatiji. Naravno da treba nastaviti zato što samim tim, pošto nam drveće daju i kiseonik i samo ovaj park bi izgledao mnogo lepše. Sa njima smo razgovarali o važnim ekološkim temama, o značaju očuvanja životne sredine, o značaju razvrstavanja otpada, njegovog pravilnog odlaganja i klimatskim promenama i naravno o važnosti pošumljavanja. Sa učenicima 6. i 7. razreda razgovarali smo na ovu temu i nakon tog predavanja smo se zaputili u park Dudarnica gde se trenutno nalazimo i gde ćemo zasaditi mlade sadnice i time pomoći našoj životnoj sredini. Veoma je važno za mlade ljude da imaju razvijenu ekološku svest, a evo danas smo sa učenicima osnovne škole u Bašaidu videli da oni zaista vode računa o prirodi, čak u školi imaju i sekciju o zaštiti životne sredine i evo ovim smo u stvari samo obogatili njihovu svakodnevnicu. Edukativnu radionicu Ekosavest podržao je Pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu. Danas u 10 sati i 20 minuta zvanično je počela zima, saopštilo je Astronomsko društvo Ruđer Bošković. Ovaj trenutak označava početak zime na severnoj hemisferi, kada je noć najduža, a obdanica najkraća u godini. Zima će trajati sve do 21. marta, kada će nastupiti proleće. Kulturni centar grada Kikinde nagrađen je srebrnom medaljom Beogradskog univerziteta umetnosti za značajan i kreativan doprinos radu i razvoju univerziteta. Naime, ova ustanova je proteklog leta u našem gradu organizovala letnju umetničku školu u kojoj su učestvovali i stvarali studenti umetničkih fakulteta iz Srbije i Evrope. Potpisani memorandumom između Univerziteta umetnosti iz Beograda, Kikinskog kulturnog centra grada Kikinde i Centra za likovnu i primenjenu umetnost TERA, dodeljena srebrna medalja kruna je izuzetne saradnje. Decembarski bazar, čiji je organizator turistička organizacija grada Kikinde, svečano je otvoren danas na Gradskom trgu. Svi posetioci mogu uživati u čarima novogodišnjeg bazara svakog dana od 10 do 20 časova, dok će 31. decembra radno vreme biti skraćeno od 10 do 13 sati. Istog dana na trgu će biti organizovan tradicionalni doček Dečije nove godine uz druženje sa glumcima Dečijeg pozorišta Lane. Program počinje u 11 časova i 30 minuta. Sutra, 22. decembra u Narodnom pozorištu, bit će održana 2 koncerta Akademskog društva za negovanje muzike Gusle. Dečije sekcije gusala Kikinđanima će se predstaviti u terminima od 17 i 19 sati. Sutra u 2 termina od 17 i 19 sati u Dečijem pozorištu Lane premijerno će biti odigrana predstava Novogodišnji kviz. Najmlađi sugrađani imaće priliku da uživaju u komadu koji je kolektivno režiran, a ekipa Laneta ponovo se potrudila da zabava bude na prvom mjestu. U Kikindi sutra vreme slično današnjem sledi detaljan vremenski izveštaj. U Srbiji u nedelju ujutro vrlo hladno, tokom dana pretežno sunčano uz povećanje oblačnosti.
Duvaće slab do umeren vetar. Minimalna temperatura -5, maksimalna 5 stepeni. U Vojvodini u nedelju ujutro mraz, tokom dana pretežno sunčano uz povećanje oblačnosti. U toku noći jačano oblačenje sa kišom i snegom. Duvaće slab do umeren vetar. Minimalna temperatura -2, maksimalna do 4 stepena. U nedelju u Kikindi umereno oblačno vreme, duvaće slab vetar. Minimalna temperatura -1, maksimalna do 3 stepena. Pogledajte kakvo nas vreme očekuje narednih dana. Hvala vam što ste pratili Dnevnik. Ostanite sa nama.